veče, poštovani gledaoci. Pratite Dnevnik N1 Vijest dan. U akciji Vizionar uhapšen bivši gradonačelnik Sarajeva Abdulah Skaka zbog sumnje u počinjenje više krivičnih djela. Između ostalog zloupotreba položaja, nesavjestan rad u službi, krivotvorenje službene isprave, davanje dara i drugih oblika koristi. U Dnevniku između ostalog još objavljujemo. Milorad Dodik se sastao sa Vladimirom Putinom u Moskvi. Pozicija i opozicija u Republici Srpskoj ovog puta ujedinjeni i složni. Svi će na skup Aleksandra Vučića u Beograd 26. maja. Jedino Lista za pravdu i red neće u Beograd. Mislim da bi tu zaista trebao čovjek da bude nečovjek da to ne podrži. Ja imam, to nikakva nije tajna, najintenzivniju i najbolju moguću komunikaciju sa predsjednikom Srbije. U Bosni i Hercegovini potrebno povećati kamatne stope i smanjiti plate u javnom sektoru, poručuju predstavnici MMF-a. Hoće li se Bosna i Hercegovina ponovo zadužiti? Zrinski večeras proslavlja duplu krunu u nogometu. Odluka o osvjetljavanju starog mosta u bojama Zrinskog neće biti provedena, kaže predsjednik Mostarskog gradskog vijeća. Abdulah Skaka, ambasador Bosne i Hercegovine u Kataru, danas je uhapšen zbog brojnih krivičnih djela koja mu se stavljaju na teret. U međuvremenu, član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović pokrenuo je proceduru za njegovo razrješenje sa pozicije ambasadora. Za šta se sve tereti bivši gradonačelnik Sarajeva, donosi Azur Delić. Bivši gradonačelnik Sarajeva Abdulah Skaka i aktuelni ambasador Bosne i Hercegovine osumnjičen je da je tokom svog mandata kao gradonačelnik Sarajeva počinio niz krivičnih djela. Tako je Skaka osumnjičen da je zaposlio 4 osobe nezakonito. Također i da je fingirao finansijski izvještaj vezano za donacije koje je dobio grad Sarajevo. Sumnjiči se i da je netransparentno trošio novac tako što je davao novac organizacijama koje su mu bliske. Sumnjiči se i da je krivotvorio dokumentaciju, kao i zbog izdvajanja sredstava za rasvjetu ka vikendici koja je u njegovom vlasništvu. Pretresi su vršeni na brojnim lokacijama od ranih jutarnjih sati, a Skaka je u 12 sati i 30 minuta smješten u prostorije Ministarstva unutrašnjih poslova. Tužilaštvo kantona Sarajevo Abdulaha Skaku sumnjiči za krivična djela zloupotreba položaja ili ovlaštenja, nesavjestan rad u službi, krivotvorenje službene isprave i davanje dara i drugog oblika koristi. Trenutno u službenim prostorijama Uprave policije MUP-a kantona Sarajevo nalazi se više osoba na kriminalističkoj obradi. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine dr. Denis Bećirović je pokrenuo aktivnosti u vezi sa razrješenjem ambasadora Bosne i Hercegovine u državi Katar Abdulaha Skake. Procedura će se provesti u skladu sa važećim propisima koje regulišu ovu oblast, poštujući presumpciju nevinosti i nadležnosti pravosudnih organa Bosne i Hercegovine. Konačnu odluku o razrješenju ambasadora Skake i imenovanju novog ambasadora će doniti predsjedništvo Bosne i Hercegovine u skladu sa svojim nadležnostima. Prema procedurama Abdulah Skaka bi sutra do 13 sati trebao biti predat u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo. Postupajući tužilac odlučit će o daljim mjerama. Podsjećamo, nedavno je Senajd Memić, ambasador Bosne i Hercegovine u Maleziji, bivši načelnik Iliđe, uhapšen zbog sumnje da je počinio niz krivičnih djela. Iza rešetaka je trenutno aktuelni načelnik općine Stari Grad Ibrahim Hadži Bajrić. Dakle, nastavlja se ovaj niz hapšenja visoko pozicioniranih funkcionera u kantonu Sarajevo. Azur Delić, N1, Sarajevo. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik sastao se u Moskvi sa predsjednikom Ruske federacije Vladimirom Putinom. Radiotelevizija Republike Srpske javlja da je na početku sastanka Putin rekao Dodiku da je zahvalan Republici Srpskoj na prijateljskom stavu prema Rusiji. Dodik je rekao da RS ima potrebu za saradnju sa Rusijom na ekonomskom planu.
Svakako više informacija o sastanku u Moskvi objavit ćemo tokom večeri, a u Rusiju putuje i predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić. Kaže kako je to u skladu sa politikom neutralnosti za koju se zalaže Republika Srpska. U međuvremenu stiglo je mnogo reakcija na posjetu Milorada Dodika zvaničnoj Moskvi. Između ostalih reagovala je i američka ambasada u našoj zemlji, ocijenivši kako je politika Dodika štetna za Bosnu i Hercegovinu i njen evropski put. Nenad Stevandić ne vidi ništa sporno u posjeti Rusiji. Kaže kako će se odazvati gdje god da ga pozovu. U Sankt Petersburgu će sudjelovati na Međunarodnom ekološkom kongresu, a najavljen i sastanak sa predsjednicom Vijeća federacije Federalne skupštine Rusije. Bio sam i na Evropskom zapadu i kad se vratim iz Petersburga imam nekoliko posjeta dogovorenih, da kažem, parlamentima u Evropskoj uniji, tako da ne reagujem uopšte na to. Smatram da Republika Srpska demonstrira civilizovan odnos prema istoku i zapadu, promoviše svoju neutralnost i da će benefiti takve politike neće doći sad, ali će doći brzo. Nakoliko je ta politika doista neutralna. Milorad Dodik u nekoliko navrata otvorno je podržao rusku agresiju na Ukrajinu, kazavši da mu je jasno da je Rusija željela da zaštiti ukrajinske Ruse. Dobra komunikacija sa Rusijom, odnosno Vladimirom Putinom, jača poziciju Republike Srpske na globalnom planu, također je jedna od poruka koja se ranije mogla čuti od predsjednika entiteta Republika Srpska. Još prošla sedmica ovdje u zgradi parlamentarne skupštine je razgovarala s evropskom putu Bosne i Hercegovine o prioritetima koje Bosna i Hercegovina mora ispoštovati, implementirati do oktobra kada nas očekuje još jedan izvještaj o napretku. Tada smo pitali evropskog komesara za proširenje što misli zapravo o ovoj posjeti Milorada Dodika Rusiji. On je vrlo kratko odgovorio, naši saveznici ne putuju u Moskvu. Dodikovu posjetu komentirao je BH diplomacije i njegov zamjenik. Ja ne očekujem, nisam to nikad najavio, da možemo promijeniti pristup Milorada Dodika, Željke Cvijanović, ali i opozicionih partija iz Republike Srpske kad je riječ o tim tradicionalnim vezama. One, po mom mišljenju, ne donose ništa dobro Bosni i Hercegovini, ali na drugoj strani imamo partnere koji su u vlasti zajedno sa nama glasali za ove važne reformske zakone koje se tiču evropskog puta, ali i suštine vlasti u Bosni i Hercegovini. Između te dvije krajnosti se mi krećemo. Ja mislim da to u ovom trenutku ne doprinosi ostvarenju ova dva vanjsko-politička cilja Bosne i Hercegovine, to je punopravno članstvo u EU i punopravno članstvo u NATO-u. Na čemu kao opet neko ko je u menadžmentu Ministarstva vanjskih poslova, isto tako u menadžmentu, odnosno kao međunarodni tajnik HDZ-a. Zastupnici u državnom parlamentu Šamsudin Mehmedović i Peđa Kojović također naglašavaju. Ovo što gospodin Dodik radi postaje izolovani incidentni slučaj u kome više niko u Evropi ne razmišlja o njegovom odlasku u Moskvu kao zvančnoj posjeti Bosne i Hercegovine i tako dalje, nego odlasku jednog čovjeka koji želi da bude pro-Putinov čovjek, odlazak u Moskvu. Ima nekoliko aspekata, prije svega da pokaže da je on mnogo važniji faktor od samog Aleksandra Vučića, drugo da on zapravo za račun Rusije i ruskog svijeta usporava euroatlantski put Bosne i Hercegovine i treće da konačno dobije kimoglav, ako tako mogu reći, za eventualno neku dezintegraciju Bosne i Hercegovine koju on najavljuje već godinama. Tražili smo komentar i američke ambasade u Sarajevu. Odluka predsjednika Dodika da se sastane sa Putinom dok se Rusija oglušava osnovne zakone međunarodnog poretka kao i njegova odluka da oda počast Putinu ranije ove godine kratkovidna i ne služi interesima građana Republike Srpske. Put u demokratsku, prosperitetnu i sigurnu budućnost koju žele svi građani Bosne i Hercegovine, uključujući i stanovnike Republike Srpske, vodi preko Brisela, a ne Moskve, kazali su u Američkoj ambasadi. Predsjednik Republike Srpske inače danas bi trebao uručiti Vladimiru Putinu orden Republike Srpske na ogrlici, kojim ga je početkom ove godine odlikovao uoči obilježavanja neustavnog praznika Dana Republike Srpske 9. januara. Tinelin Dizdar, N1 Sarajevo. A kada se vrati iz Rusije, Dodik je najavio da će ići na skup u Beograd i podržati Aleksandra Vučića i rukovodstvo Srbije. I ne samo on i njegova partija, nego gotovo sve partije iz Republike Srpske. Mi u nastavku idemo uživo do Banja Luke, gdje je naša Snežana Mitrović. Snežana, evo danas si onako malo istraživala koliko bi zapravo ljudi iz Republike Srpske moglo u petak put Beograda.
definitivno hiljade ljudi, s obzirom da se radi o više partija koje će da organizuju desetine autobusa da pređu, dakle, granicu Bosne i Hercegovine i Srbije, a sve radi mitinga koji organizuje SNS, odnosno Aleksandar Vučić. Ovih dana zvone telefoni vlasnicima prevoznih kompanija, interesuju se, dakle, kako domaći političari, tako i oni preko puta Save, rekli su nam pojedini, veliko je interesovanje upravo za autobuski prevoz. Znamo da određene stranke imaju i bratske odnose sa Vučićevim SNS-om, no jasno je da je u ranijem periodu bilo i nekih strelica koje nisu baš bile prijateljske između određenih stranaka. Recimo da je aktuelna liderka Narodnog fronta Jelena Trivić znala da piše Aleksandru Vučiću da se ne miješa u unutrašnje stvari i izborne procese u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, da ne favorizuje nikoga. Evo sada je recimo Jelena Trivić bila jedna od prvih koja je rekla da će otići da podrži miting Aleksandra Vučića. Milorad Dodik će sletiti upravo iz Moskve, iz Rusije, baš na dan toga protesta i očekuje se da i on bude prisutan. Među 2200 autobusa koji će na miting SNS-a u Beogradu u petak, bit će ih iz Republike Srpske. Pripremaju ih mnoge stranke. Sve finansira, kažu, članstvo. Iz Rusije na skup podrške politici Aleksandra Vučića probaće stići i Milorad Dodik, ali i Nenad Stevandić. Da to veče, predveče miting, sletim u Beograd. Također nema nikakvih tajni. Ujedinjena Srpska je organizovala, odnosno pozitivno odreagovala na zahtjev svojih članova. Oni će biti, ne znam sad koliko, buseva, mini buseva, možda nešto više od 10. Ne radi se o bezrezervnoj podršci, nego o podršci s razlogom, objašnjava predsjednik Skupštine Republike Srpske. Ne bi da koristi pogrdna imena, niti da učestvuje u, kako kaže, prljavoj kampanji, jer je i na drugom skupu bio veliki broj ljudi. Za Stevandića se ipak legitimitet stiče na izborima, pa mu je prirodna podrška aktuelnoj vlasti Srbije. Jer to nije ranije bilo, znate. Bili su i drugi predsjednici. Bio je i Milošević i Stambolić, bio je i Tadić i tako dalje. Gradski odbor SNS-a već je iskazao bratsku podršku Vučiću i SNS-u. Ali ako bude mogao skratiti službeni put, sigurno će biti. Član predsjedništva SDS-a Darko Babalj saopštio je da će u petak prisustvovati Velikom narodnom skupu Nade u Beogradu i time poslati poruku da je Republika Srpska u Srbiju mirnu i pristojnu Srbiju bez mržnje. Siguran sam i znam na osnovu kontakta će veliki broj članova Srpske demokratske stranke biti u Beogradu. Slično i u PDP-u. Ja imam, to nikakva nije tajna, najintenzivniju i najbolju moguću komunikaciju sa predsjednikom Srbije i obavješću javnost gdje sam, šta sam, kad sam u tom periodu, ali evo to možda da ostavite meni. Usamljeni, ali na putu pravednika, kažu da su u listi za pravdu i red jedini neće u Beograd. Mi smo rekli da je krajnje nekorektno miješati se u izborni proces u Srbiji, da oni koji žive u Kraljevu, Beogradu, Čačku ili u Vlasotnicama trebaju da biraju tamo vlast, a ne da odlaze autobus iz Republike Srpske tamo da glasaju. Meni je suicidno, moram reći da gospođa Trivić da bude na istom skupu i možda će ih rasporediti da stoje skupa sa Nešićem, Selakom i sa Dodikom i da na skupu podrške Vučiću. Mislim da to izaziva gnjev opozicionih birača. Niti idemo na pozicione, niti na opozicione skupove. I liderka novoformiranog Narodnog fronta će put Beograda. Tako bi se prema nezvaničnim najavama moglo desiti da Jelena Trivić u publici sluša Milorada Dodika, koji se ne bi ni obraća. Snežana, upravo Jelena Trivić u ovim trenucima održava preskonferenciju gdje govori o svojoj novoj stranci i formiranju Narodnog fronta. Evo, imaš li informacije šta se do sada moglo čuti o tome? Da, prvo ono što sam vidjela, sve se zapravo održava u jednom ugostiteljskom objektu vrlo poznatom u Banja Luci, čiji je vlasnik SDS-ov poslanik Milan Radović, koji se za sada ne izjašnjava po pitanju toga da li prelazi u Narodni front Jelene Trivić, no ne bi bio prvi. Za sada je prešao već jedan SDS-ov, jedan DNS-ov, jedan PDP-ov poslanik, što bi zapravo impliciralo, ukoliko se još jedan desi, da će Jelena Trivić, iako njen Narodni front nije bio na izborima, imati i poslanički klub. Ona ima i odbornike u 15 opština, to je
upravo naglasila na konferenciji koja je počela prije nekoliko minuta, a vidjeli smo i savjetnika predsjednika Srbije Aleksandra Vučića Adama Šukala, koji je donedavno bio vrlo blizak saradnik PDP-ovih poslanika i bio je zapravo i član Partije demokratskog progresa, vrlo blizak saradnik Branislava Borenovića. Ovaj put Adam Šukalo našao se na skupu, sasvim slučajno, ne bih baš rekla da je slučajno, na skupu, dakle, osnivačke skupštine Narodnog fronta Jelene Trivić. Baš se spekuliše i o tome da li Jelena Trivić ima neki vid određene političke podrške iz Srbije, no političari iz Republike Srpske poput Milorada Dodika jasno su rekli da ona to sve blefira, te da njena snaga nije ni snaga ujeda Komarca. Inače, prema mnogim analitičarima, šamarčinu u opoziciji zapravo je Dodik zadao i to onom fotografijom Aleksandra Vučića i Milorada Dodika koji ugodno ispijaju čaj u pet i na kojoj je Aleksandar Vučić napisao da ne zna zašto piju čaj, ali da zasigurno nisu Englezi. E sad, ko se pravi Englez u cijeloj priči oko podrške Srbije određenim političkim strukturama je nejasno, ali je jasno da svi zdušno podržavaju miting Aleksandra Vučića, svi osim Nebojše Vukanovića i njegove liste za pravdu i red, a niko zvanično ni javno nije podržao velike masovne proteste koje je narod Srbije, posebno Beograđani koji su pokrenuli nakon masakra koji se desio u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, protesti koji su organizovani već tri puta, koji su trebali biti održani u petak, ali koji će zbog toga što je SNS zakazao svoj miting biti prolongirani najvjerojatnije za subotu. Snežana, hvala ti za sve ove informacije. Uživo iz Banja Luke za Dnevnik, Snežana Mitrović. 20 dana nakon masakra predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je porodice ubijenih u Mladenovcu i Smederevu i razgovarao sa roditeljima i porodicama žrtava. U Duboni je posjetio porodice Panić i Todorović, a u Orašu je razgovarao sa porodicama Stevanović, Milić, Milovanović i Mitrović. Porodica Panić ostala je bez dvoje djece, sina koji je bio policajac i kćerke. Najmlađa žrtva tog masovnog ubistva imala je 15 godina, najstarija 25. Vučić je izrazio saučešće i rekao da vjeruje da će pravosudni sistem i institucije Srbije imati snage da na adekvatan način kazne ubicu i njegove pomagače i da je jedina prava kazna ona koja je najteža. Masovno ubistvo u Mladenovcu i Smederevu dogodilo se 4. maja kada je Uroš Blažić ubio 8 ljudi, a 14 ranio iz automatskog oružja u selima Dubona i Malo Orašje u blizini Mladenovca. Osumnjičeni za masovno ubistvo u selima kod Mladenovca i Smedereva prebačen je u zatvorsku bolnicu okružnog zatvora u Beogradu. Zbog psihijatrijskog vještačenja potvrđeno je RTS-u u višem tužilaštvu u Smederevu. Osumnjičeni je, podsjećamo, priznao izvršenje krivičnih djela da bi, kako kaže, zaplašio stanovništvo, saopštilo je ranije više javno tužilaštvo u Smederevu. Osumnjičenom UB stavlja se na teret da je hicima iz automatskog oružja ubio 8, a pokušao da ubije još ukupno 12. osoba. Skupština Srbije završila je za danas raspravu o sigurnosnoj situaciji u ovoj zemlji nakon dva masovna ubistva u školi Vladislava Ribnikar i dva mladenovačka sela u izvještaju koji je podnijela vlada. Žustra rasprava nije izostala ni danas. Bilo je riječi o istragama i radu nadležnih organa, ali i odgovornosti za masovna ubistva. Iz opozicije traže raspisivanje izbora, iz vlasti poruka da su nadležni uradili sve. Nastavilo se i sa optužbama za širenje mržnje, ksenofobije, svim onim što je obilježilo i prethodne dane. Detalje pronađite na našem sajtu n1info.ba. 20. dan od pucnjave u osnovnoj školi Vladislava Ribnikar u kojoj je ubijeno 10 djece i čuvar. Stručnjaci kažu to su traume sa kojima se društvo nikada ranije nije suočavalo, ali se čini da nema usaglašenog plana kako da se djeci, roditeljima i nastavnicima pruži adekvatna psihološka pomoć. Zvuk muzikoterapije iz učionice osnovne škole Vladislav Ribnikar i dalje veoma glasno odjekuje u ušima javnosti. Ministarka zdravlja istakla da je to priznati metod lečenja registrovan i kod nas i u svetu. I u jednom trenutku je jedna devojčica pomenula tu neku narodnu pesmu, oni su bili valjda na ekskurziji, to je poslednji put da je dečak koji je ubijen zajedno sa njima pevao tu pesmu. Koleginica u tom trenutku procenila da bi bilo dobro da svi čuju tu pesmu, znači nije to bilo pevanje.
nego je jednostavno puštena muzika preko telefona. O tome da li je takav vid terapije adekvatan trenutnoj situaciji odlučit će spoljašnji stručni nadzor klinike za psihijatriju, kaže Grujičić. Najbolje da se svi razgovori i nastavnika koji osjećaju potrebu za psihološkom podrškom i dece i roditelja odvijaju zaista u zdravstvenim ustanovama. Nije primjereno da se to radi u školi, pogotovo ukoliko je potrebna neka veća podrška. Kao nekakva neusaglašena melodija. Par dana nakon tragedije su predstavnici vlasti govorili da je bitan razgovor sa stručnjacima koji će raditi sa decom upravo u školama. Svedoci smo krize, smatra neuropsihijatar. Ona traje već decenijama, sve je dublja i dublja i iz nje se ne nazire izlaz. Ta kriza nastaje zbog gubitka onih bazičnih vrednosti, iz one duboke nesigurnosti. Mi smo jedno društvo u kojem su ljudi nesigurni. Jer viš, postoji neko, ja se to nikad neću moriti da ponavljam, postoji neki moral i neki nemoral, ali mi više ne znamo šta je moralno, a šta je nemoralno. Postoji lepo i postoji ružno, ali mi više nismo sigurni da je lepo lepo, da je ružno ružno. Potrebno je da se što pre kao društvo psihološki opismenimo, kažu stručnjaci. Mislim da ne treba da optužujemo ljude, pa ni terapeute zbog nekog akta koji je na kraju krajeva učinjen da bi se stvari učinile boljim. Ono što ljudi treba da znaju kad je reč o psihijatrijskoj, psihološkoj pomoći i psihoterapiji, da to nije nešto što se može uraditi za 5 minuta ili 45 minuta. To je proces, za sada takav da se ne vidi put i način kojim će se iz ove krize izaći. Više nije jasno ko će i kako pomoći, kao i da li postoji ikakav usaglašen plan za prevazilaženje traume. Ana Opačić, N1, Beograd. Na teritoriji opštine Priboj proglašen je dan žalosti zbog tragično nastradalog sugrađanina Ervina Ćelahmetovića. Policija i dalje traga za 28-godišnjim policajcem Igorom A., koji se sumnjiči da je van dužnosti u pribojskom kafiću zadao više udaraca 35-godišnjem sugrađaninu koji je od zadobijenih povreda preminuo u pribojskoj bolnici. Policija je privela tri osobe zbog sumnje da su osumnjičenom pomagale da pobjegne. U lokalu u centru Priboja u noći između subote i nedelje došlo je do rasprave između Ervina Ćelahmetovića, koji je stajao za šankom, i policajca IA, koji je bio van dužnosti. Kako se sumnja, IA je nekoliko puta udario Ćelahmetovića u glavu, zbog čega je ovaj pao. Osumnjičeni je odmah pobegao, a muškarac je preminuo u pribojskoj bolnici. Stanovnici ovog grada su potrešeni ovim događajem. U momentu ovih dešavanja u lokalu je bilo dosta ljudi. Pa nije mi sve jedno da ti kažem. Ne mogu da shvatim te mlade ljude tako da mogu da urade. I da mu je, ne znam, najveće zlo uradio, ja to ne bi nikad uradio. Kako su ovde odnosi između Srba i Bošnjaka? Pa ovde su do sad, ja koliko znam, dobri. Koga ne bi uznemirilo, to je Bože sačuvaj, sama reći. A da li su možda podignute tenzije ovde, ipak ovo je multietnička sredina? Pa ja mislim da nisu. Ovde uvek lepo narod živeo i mislim da nikad nismo imali s tim problem. Sad ne bi trebalo da nešto bude. Nikad se ovde nije uopšte gledalo ko je, čije nacionalnosti i šta, nego uvek smo svi živeli bar lepo, za sada, koliko ja znam. Da ne, mislim da su odnosi skroz ok. Da su normalni odnosi. Su se tenzije malo pojačale nakon ovoga ovde? Ja nisam primetila. Ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić rekao je da će u sredu posetiti Priboj, gde će razgovarati sa predstavnicima lokalne samouprave, kao i da je policija preduzela sve radnje kako bi policajac i ja, osumnjičen za teško ubistvo, bio priveden. Što se Ministarstva unutrašnjih poslova tiče, apsolutno su preduzete sve radnje, onako kako to nama zakon nalaže, da počinioc ovog teškog ubistva bude priveden poznanju pravde i mislim da će to u narednom periodu vrlo brzo da se i dogodi. Bošnjačko nacionalno vijeće, Islamska zajednica Sandžaka i bošnjačke političke partije osudile su ubistvo 35-godišnjeg Ervina Ćelahmetovića u Priboju i zatražile hitnu reakciju nadležnih državnih organa na hapšenju i kažnjavanju njegovog ubice. Iako niko nije izjavio da je ubistvo Ervina Ćelahmetovića međuetnički motivisano,
Bošnjačko nacionalno veće podsjeća na sve češće izlive šovinizma, nasilja i nacionalne netrpeljivosti u Limskoj dolini i to od strane policije. Bošnjačke partije podsjećaju i na slučaj kada su policajci iz Priboja na jednom slavlju pevali pesmu u kojoj se veliča genocid u Srebrenici. Nenad Božović, N1 Priboj. Ostanite uz Dnevnik N1, do kraja ne propustite. Rusija tvrdi da je likvidirala sve belgorodske partizane i da pobune više nema. Istovremeno objavljuju se nova videa napada na Ruse, a ukrajinske službe tvrde da se premješta nuklearno naoružanje. Predstavnici MMF-a procjenjuju da će rast BDP-a u Bosni i Hercegovini ove godine iznositi svega 2%, a inflacija 6%. Obuzdavanje inflacije kroz između ostalog novo povećanje kamatnih stopa njihove su preporuke. Hoće li se Bosna i Hercegovina ponovo zadužiti, još je neizvjesno, ali iz MMF-a jasni nisu vođeni pregovori o novom zaključenju kreditnog aranžmana. Ekonomske prognoze za Bosnu i Hercegovinu nisu obećavajuće, no iako se o novom kreditnom aranžmanu ne pregovara i nema zvaničnih zahtjeva BH vlasti, konsultacije su u toku, kažu predstavnici Međunarodnog monetarnog fonda. Konsultacije prema članu 4 su nešto što radimo svake godine. Dakle, jednom godišnje dođemo u posjetu državi članici MMF-a da bismo sagledali ekonomsku i finansijsku situaciju u zemlji. Ko je za, ko protiv novog zaduženja od predstavnika MMF-a nismo saznali. Federalne vlasti ovu mogućnost nisu u potpunosti odbile, no kojem entitetu je novac potrebniji? Federacija je u nešto povoljnijem finansijskom položaju nego Republika Srpska, to nema dileme i mi bi vjerovatno mogli kao federacija preživjeti bez aranžmana. Istovremeno ekonomske prognoze daleko su od sjajnih jer Bosnu i Hercegovinu očekuje usporavanje privrednog rasta koje će ove godine iznositi svega 2%, ali i neugodno visoka inflacija koja će se kretati na nivou od oko 6%. Na Zapadnom Balkanu, poređenje radi, inflacija je dvostruko veća nego na primjer u Njemačkoj i zbog toga što učešće poskupljenja hrane u regiji u prosjeku iznosi oko 42%, dok je u Evropskoj uniji oko 20%. No, kako bi bila postignuta dugoročna privredna i finansijska stabilnost države, neophodno je što hitnije provođenje reformi. Između ostalog, smanjenjem plate i novim podizanjem kamatnih stopa preporuke su MMF-a. Bi trebala izvršiti taj prvi korak u tom pravcu s ciljem smanjenja velike razlike koja trenutno postoji između kamatnih stopa u eurozoni. O čem pričamo mi? Skepticizam i u struci. Takvu politiku mogu voditi bogate zemlje, ali ne i Bosna i Hercegovina koja je u recesiji. Mislim da se u Bosni i Hercegovini mora naći jedna razumna mjera osiguranja ekonomskog rasta i kontrole inflacije u smislu njenog postepenog snižavanja. Nisu provedene reforme koje su trebali. Možda zbog toga sada je već došlo do usporavanja u naplati javnih prihoda i to je već onda sada možda problem za dugoročno funkcionisanje budžeta. Ne toliko ove godine, ali u nekim narednim godinama da. Ekonomija Bosne i Hercegovine izložena je velikim ekonomskim rizicima i zbog usporavanja privrednih aktivnosti u Evropi, ali i jačanja političkih napetosti u Bosni i Hercegovini. Zbog toga se od naše države između ostalog očekuje uspostavljanje fonda za finansijsku stabilnost, ali neophodan je i rad na unapređenju poslovnog okruženja, digitalizacije, tranzicije u zelenu energiju i najvažnije borba protiv korupcije. Tatjana Drljić, N1, Sarajevo. Dvije grupe preuzele su odgovornost za napad na Belgorod, ruski grad udaljen 40 km od granice s Ukrajinom. Rusija tvrdi da su napad izveli ukrajinski militanti, odbacujući izvještaje po kojima su se sami identifikovali kao etnički Rusi i antikremeljska milicija. Ukrajinski vojnici su se nakon zauzimanja ruskog graničnog prelaza Grajvoron fotografisali i sliku objavili na društvenim mrežama. Proukrajinski vojni mediji navode da su to etnički Rusi, borci koji deluju u ruskim pograničnim selima i grade borbena utvrđenja kako bi se suprotstavili trupama ruske vlade.
Noćni napad na Belgorod izveden je borbenim dronovima. Ruske snage sprovode protiv terorističku operaciju u području na granicu sa Ukrajinom. Dan nakon što je započeo jedan od najvećih prekograničnih upada iz Ukrajine od početka rata. Trenutno stanje je da je 8 osoba povređeno. Prema informacijama Ministarstva zdravlja i Ministarstva odbrane, civilnih žrtava nije bilo. Još jednom, situacija je napeta i takva ostaje. Proglašena je kontraterorističko operacija. Uvedena su mnoga ograničenja. Visoki ukrajinski zvaničnik za nacionalnu bezbednost rekao je za CNN da su odgovorni za prekograničnu raciju u Belgorodu Rusi koji žele da se otarase mraka u svojoj zemlji, poričući bilo kakvu umešanost Kijeva. Danas je vreme da svako preuzme odgovornost za svoju budućnost. Vreme je da se stane na kraj diktaturi Kremlja. U Rusiji cilj ove akcije, koja se naziva terorističkom, vide u skrivanju drugih događaja na frontu. Svrha ukrajinske sabotaže u Belgorodskoj oblasti je da skrene pažnju sa situacije u Bahmutu. Prema poslednjim vestima, borbe na ruskoj strani granice sa Ukrajinom još traju. Militanti su navodno zarobili i neka vojna ruska vozila. A na železničkoj stanici u Belgorodu, prema potvrđenim vestima, jedna veća grupa građana napušta grad. Vladan Alimpijević, N1. Miris, boja peteljke i oblik pokazatelji su da li je jagoda domaća. Na sarajevskim tržnicama prodavači garantuju da prodaju samo domaće, uglavnom hercegovačke. Provjerili smo kakva je ponuda i da li su cijene jagoda pristupačne. Proljeće je vrijeme za jagode. Slatke, sočne, mirisne, te odličan izvor vitamina, minerala i oksidanasa. Na pijacama u Sarajevu prodavači garantuju da su jagode na njihovim štandovima sigurno domaće. Jagode su naše domaće. Cijene nisu stabilne. Uglavnom, nekad je skuplja, nekad je jeftinja, zavisi. Ako je puno ušlo jagode, je jeftina, ako je malo, skupa je. A sad, u ovome periodu, apsolutno nema uvozne jagode. Recimo Španija, Italija, to sad ne, jer je kod nas sada pristiglo. Bez sumnje sve sada domaća jagoda. Trenutno jagode koje prodajemo su hercegovačke, iz Ljubuškog i cijena je 7 maraka domaće slatke jagode. Može se naći neka jeftinija, ali to su lošije sorte koje daju puno prihoda, ali loše kvalitet. Cijene variraju u zavisnosti od sorte, a uglavnom se kreću od 3 konvertibilne marke po korpici do 8 konvertibilnih maraka. Kako izabrati one najbolje i kako biti siguran da su svježe i domaće, objasnio nam je Haris Omeragić. Možda je najlakše vam po onoj petiljci, da je zelena onaj petiljka svježa koja ima onaj cvijet, onda kad je to svježe, onda to je naša domaća jagoda. Ako je bila neka izdaleka da dolazi, to bi se već malo vidjelo, promijenilo bi se, bilo bi suho. No. Potvrda za domaći proizvod zasigurno je miris, kaže i Amra Kihić. Ima divan miris, divnu slast. Nema dalje. Naše su jagode krasne, neprskane, slatke, svježe. Kupaca ima, potražnja je dobra, potvrđuju nam. Međutim, nisu svi kupci zadovoljni ponudom. Nekima je dosta skupo, a neki su skeptični i misle da su jagode ipak prskane. Skupe, preskupe. Ja sam penzioner, ne bi mogla kupit sebi to. Ali eto, kupću za priju. Cijene su različite. Pošto nisam probala, mislim da su generalno poskupe, nisam obraćala pažnju, stvarno ne znam, više sam obratila pažnju na cijenu nego na miris. Ali mislim sad šta je tu, jel, ako ćeš i ako voliš jagode kupćeš, jel, i ako imaš od čega. Onako, nisu baš slatke, ali kupujem, operem dobro i eto, malo sode, bikarbone, vode, otuširam i jedem. Ja ne, evo salatu. Pa zato što su prskane, vjerovatno. Pa evo sad hoću da kupim. Pa kao domaće. Kao domaće da su bogami. Mirišu bogami. Čekamo ih cijele godine, pa kada stignu na tržnice, izdvojit ćemo ponekad i malo više novca za njih. Bilo da ih jedemo sa šlagom ili čokoladom kao dodatak kolačima ili kao užinu, jagode su u proljeće nezaobilazno voće. Nataša Kerezović, N1, Sarajevo.
Maturska euforija uveliko traje. Srednjoškolci pažljivo biraju svaki detalj kako bi u posebnoj večeri zasjeli i oduševili prisutne. Ali njihova noć za pamćenje roditeljima je uglavnom noć za zaborav, a razlog su enormno visoki troškovi. Banja Luka, Teslić, Istočna Iliđa i Istočno Novo Sarajevo svojim maturantima platit će proslavu maturske večeri koja košta od 50 konvertibilnih maraka pa naviši. Lijep gest, ali bilo bi dobro kada bi se troškovi samo na tome zaustavili. No nije tako. Maturant Luka Tomanić kaže da pripreme za ovu posebnu noć iziskuju mnogo novca. U prosjeku, od prilike, evo koliko sam ja pričao sa svojim drugovima, ja sam oko 300 maraka. Rijetko gdje da se može naći da je jeftinije. Ja sam većinu stvari već kupio za matur i gledao sam sve sam sebi da kupim, da malo i olakšam roditeljima. Naravno imali su oni svoj dio tu, ali većinu stvari sam ja sam kupio. Ipak skoro duplo veće troškove imaju maturantice. Slatke muke im zadaje najviše izbor maturske haljine. I dok djevojke mjesecima razmišljaju o idealnoj boji, dužini, kroju i ukrasima, roditelji u mislima sabiraju sve troškove. Bilo da se šije haljina ili kupuje u butiku. Uglavnom imaju nešto što im se već svidjelo, tako da nešto što su našle na internetu, tako da već imamo neki uvid što im se dopada. Cijene su uglavnom kreću od 250 do 450 maraka, većina haljina. Imamo jednu ekskluziv kolekciju koja je uglavnom su cijene do 2000, ali to je par modela. Ove godine je iskreno nekako najviše tih nekih haljinica koje se mogu iskoristiti i za druge proslave, za svadbe i za ostala veselja. Pretežno su djevojčice birale kraće haljine od satena sa neobičnim krojevima. Što se tiče samog satena, to su pristupačnije cijene, od prilike od 300 do 500 maraka se kreću modeli. Nakon odabira haljine kreće odabir frizure, bezvremenska punđa, lokne, visoki rep, mnogo opcija za jedno veče. U većini frizerskih salona cijene se kreću oko 50 konvertibilnih maraka, ali postoje i oni koji nude niže. Cijene frizura od nekih 25 do 50 maraka. Sve zavisi znači šta one zahtijevaju. Ako frizura zahtjevnija, tim je i cijena veća, ali kažem imamo sluha, gledamo da se nađemo nešto na pola puta, pogotovo ako su to naši dugogodišnji klijenti pa roditelji koje mi poznajemo, gledamo da upolovimo posao. A onda slijedi izbrajanje. Prosječna cijena haljine ili odjela 300, mjesto na proslavi 50, frizura isto toliko i obuća oko 150 konvertibilnih maraka. Kad se na sve to doda i profesionalno šminkanje za maturantice koje košta od 50 konvertibilnih maraka, pa naviše cijela priprema za maturu košta kao pola jedne prosječne plate. Stoga i ne čudi što većini roditelja i sama pomisao na matursko veče zadaje mnogo glavobolje. Dragica Gajić, N1, Sarajevo. Sutra će na sceni pozorišta Mladih Sarajevo biti premijerno izvedena predstava Gjodinov čvor u režiji Selme Alispahić. U pitanju je novi projekt realizovan u koprodukciji Scene MES, pozorišta Mladih Sarajevo i udruženja Intermezzo. Predstava se bavi gorućim pitanjima i problemima koji se tiču školskog sistema, vršnjačkog nasilja, slobode, uticaje nastavnika, uloga roditelja, odgovornosti i jednih i drugih. U predstavi igraju Selma Alispahić i Đana Đanić. Reprizna igranja zakazana su za 26. i 27. maj. Mi smo ovu predstavu počeli raditi 5. aprila. Prije ovih stravičnih događaja u Beogradu i ona nije samo sada aktuelna. To je gorući problem, to je nešto što postoji u našem društvu, nešto o čemu se jako puno šuti. Ova predstava je krik, poziv da se o tome govori. To je jedan čvor koji se kroz ovu predstavu pokušava raspetljati, ali mislim da predstava ne nudi taj neki konačni odgovor u kojem mi možemo donijeti bilo koju vrstu zaključka koji je definitivan i mislim da će da to neko daljnje raspetljavanje tog čvora u kojem svi živimo, a pogotovo mladi ljudi, da je nekako ostavljeno publici da ga raspetljava dalje i nakon predstave.
Najavljeni zagrebački koncert Neleta Karajlića, predratnog pjevača zabranjenog pušenja zajedno sa Stefanom Milenkovićem, uzrokovao i novi sukob nekadašnjih kolega Karajlića i Seje Seksona. Davor Sučić i Nenad Janković nekad su bili i najbolji prijatelji. Danas među njima postoje, kako sada stvari stoje, nepomirljive razlike. Nakon što je frontmen zabranjenog pušenja Seo Sekson saopštio kako namjerava uložiti sve zakonske mogućnosti da spriječi Karajlića da izvodi njegove pjesme, u posljednjem u nizu saopštenja bivši pjevač pušenja piše: "Prihvaćam prijedlog moga bivše kolege da s ovo malo srca pjevam samo svoje pjesme. Tako će biti u Zagrebu na koncertu Rock El Clasico. Neće biti nijedne pjesme na kojoj je radio Seo Sekson. Dođite se uvjeriti." Prethodno je zabranjeno pušenje saopštilo da je Karajlić u više navrata koristio brend i autorska djela zabranjenog pušenja. Davor Sučić je najavio da će zatražiti i sudsku zabranu. Naime, po zakonu o autorskom pravu svaki autor može osobi oduzeti dozvolu za korištenje djela ukoliko isti narušava moralne i etičke principe koje autor smatra bitnim. O tome detaljnije govori zakon o autorskom pravu u člancima 29, 30 i 31. Ali Davor Sučić je zaštitio svoju pjesmu od prije 40, 35 ili bilo koliko godina i ona je njegovo vlasništvo. Niko je bez njegove izričite dozvole nema pravo koristiti, odnosno ako je u ovom slučaju zabranio izvedbu, onda se radi o jasnoj krađi, kao što je krađa automobila, krađa mobitela ili sata. Dok se javnost u Bosni i Hercegovini i Srbiji, u koju je pred početak rata otišao Nenad Janković, uglavnom stavlja na jednu stranu, ima i pomirljivih tonova. Meni je žao što se sve to dešava, jer na kraju krajeva mene kao nekoga ko voli te pjesme i sluša te pjesme, na kraju krajeva ne treba ni da zanima njihov genetski kod. Brojni drugi prijatelji i kolege i jednog i drugog ne žele komentirati aktuelni odnos sa dva muzičara. Džejna Mujegić, N1, Sarajevo. U nastavku sportske aktuelnosti, naime, Zrinski večeras u Mostaru proslavlja duplu krunu ove sezone u nogometu. Međutim, vijest koja je izazvala dosta polemike u javnosti jeste da bi Stari Most večeras trebao svijetliti u bojama Zrinskog. Da li će to tako biti? Mi u nastavku pitamo našu Đenanu Kaminić-Puc. Pa jedna inicijativa je to koju je gradonačelnik uputio HRS, iz kojeg su danas kazali da je gradonačelnik zapravo dao saglasnost da se Stari Most osvijetli. Međutim, to je informacija koja je naišla na oštre reakcije dijela građana, ali i vlasti, pa je predsjedavajući gradskog vijeća Sale Marić danas izdao saopćenje u kojem je kazao da je gradonačelnik nasio na provokacije HRS-a i na njihov cilj da izazovu mržnju među građanima. Kazao je da je takva odluka da nije u skladu sa zakonom i da ona neće biti provedena. Nije se dugo čekalo na odgovor gradonačelnika Mostara Marija Kordića, koji je putem društvenih mreža kazao da se radi o populizmu HRS-a i SDA. Kazao je da je cilj HRS-a u ovom slučaju bila provokacija, širenje mržnje i pojasnio par proceduralnih stvari kako to zapravo teče kada Stari Most treba da se osvjetli, kada neko želi da prikaže neki simbol. I pojasnio je da kada gradonačelnik da saglasnost podnositelju za zahtjeva da se Stari Most osvjetli, da se o istom obavijesti i podnositelj zahtjeva, ali i Agencija za Stari Grad, koja nije ni izvođač, niti organizator, i da je u ovom slučaju HRS trebao organizovati osvjetljenje mosta. Tako da, prije par trenutaka, odnosno zvala sam, provjeravala i sa HRS-om i sa Agencijom za Stari Grad, da li će doći do osvjetljenja mosta na kraju, s obzirom na to da iz ovih saopćenja nismo mogli zaključiti na kraju šta je odlučeno, da li će most biti osvjetljen ili pak ne, da li je došlo do nesporazuma u tom tehničkom dijelu ili pak do zabrane. Ostali smo uskraćeni za taj odgovor i evo čekat ćemo 20 sati kada će biti poznato da li će Stari Most biti osvjetljen, s obzirom na to da su ranije iz HRS-a kazali da su dobili saglasnost od gradonačelnika da Stari Most bude osvjetljen u periodu od 20 sati do 1 sat iza ponoći. Na ulicama Mostara prisutne su jake policijske snage koje će brinuti za sigurnost, s obzirom na to da
da su ovakvi događaj, nažalost, uvijek ocjenjeni kao visoko rizični, posebno nakon dizanja ovakvih tenzija zbog osvjetljenja Starog mosta. Što se tiče same proslave, ovdje ispred doma Herceg Stjepana Kostića, kao što možete vidjeti, već se građani polako okupljaju kako bi zajednički proslavili dvostruku krunu. Zapravo proslava je već počela u Posušju kada je Zrinski odbranio titulu prvaka Bosne i Hercegovine, pa su zatim nastavili preko Zenice kada su osvojili kup Bosne i Hercegovine, zatim u Čitluku u nedjelju su i službeno dobili trofej s kojim se evo građani sve vrijeme slikaju, a proslava bi trebala početi negdje oko 21 sat, tako je zapravo najavljeno da se oko 21.15 očekuje izlazak igrača, ali i cijelog stručnog štaba Zrinskog. Planirano je da oni izađu na balkon Kosače, kada će tu podignuti i trofej, uslijedit će vatromet i pravo slavlje. Za ugodnu atmosferu bit će zadužen Deja Vu Band, a i građani, ali i sami igrači kažu da je za njih ovo veliki događaj, veliki dan. Građani kažu da je ovo sve apsolutno zasluženo, da je Zrinski dokazao da su najbolja fudbalska ekipa u Bosni i Hercegovini i da će ovaj sastav ostati upamćen kao najbolji kada je pitanje ovaj najtrofejniji klub u Bosni i Hercegovini. Čenana, hvala ti. Čekamo 20 sati da vidimo hoće li Stari most biti osvjetljen ovim bojama i 21 sat da počne ta proslava. Uživo iz Mostara, Čenana Kamenić-Puc. Košarkaši Real Madrida vratili su se u glavni grad Španije nakon što su prije nekoliko dana osvojili Euroligu. Na dočeku se okupio ogroman broj navijača, a prisutnima se obratio jedan od najboljih igrača tima i BH reprezentativaca Canan Musa. On se biranim riječima zahvalio na podršci. Navijačima je poslao i poruku. Mnogo vam hvala za pomoć ove sezone. Ovo ne bi bilo moguće bez vas. Hala Madrid, idemo. U nastavku dnevnika i pogledajte prognozu vremena koji donosi Sara Botić. Utorak i srijedu su najtopliji dani ove nedjelje, temperatura se bliži 30. podeljku. Iako preovladava sunce, ima uslova i za pljuskove i grmljavinu. I dalje smo pod utjecajem tople vazdušne mase, ali će nam od sutra sa severa pristizati oblaci i dodatna količina vlage. Zbog toga će u srijedu biti sparno, delimično oblačno i bit će sve veća šansa za padavine. Sutra će prvi dio dana biti sunčano, tokom dana će se naoblačiti, a posle podne i tokom noći očekujemo pljuskove i grmljavinu širom zemlje. Minimalna temperatura od 10 stepeni u centralnim predelima do 15 na jugu u Hercegovini. Tokom dana toplo sa maksimalnom temperaturom do 28, duvaće severni vetar koji će rashladiti vazduh samo na severozapadu Bosne, gde će temperatura biti ispod 25. Narednih dana vrijeme promjenljivo, red sunca, red oblaka, red kiše. Od srijede će i severni vetar biti u jačanju. Blago će osvežiti, ali će temperatura ostati oko prijatnih 25 stepeni. Toliko o vremenu, želim vam prijatno veče. Bilo bi to sve u dnevniku, poštovani gledalci. Vi svakako ostanite uz N1 od 20 sati. Pogledajte ekskluzivni intervju sa bivšim predsjednikom Vijeća sigurnosti UN-a Diegom Arijom, s kojim je razgovarala Ika Ferrer-Gotić. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer.